Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Koga je najviše pogodilo razdvajanje Sili Turkoguli Halil Ibrahim Džihana? Rastanak Sili Halila je rastužio sve koji su ih gledali sa ljubavlju. Iako još uvijek ne razumijemo potpunosti zašto su raskinuli, malo je vjerovatno da će njih dvoje ikada ponovo biti zajedno. Naša dva glumca imaju mnogo fanova i obožavatelja. Zbog toga je naravno bila diskusija nakon ovog razlaza. Dok fanovi Halila Ibrahima smatraju da je Sila Turkogul odgovorna za ovo razdvajanje i kažu da je Halil uznemiren. Fanovi Sile Turkogul rekli su suprotno i rekli da je Halil izazvao ovo razdvajanje, a da je Sila žrtva. Što vi mislite, na kojeg glumca je kraj ove veze najviše uticao? Emanet je izgubila svoju popularnost nakon što je Sila Turkogul napustila seriju Emanet i prekinula vezu sa Halilom Ibrahimom Džejhanom. Na gledanost serije uticala je i činjenica da Nana, koja je tek započela seriju, nije baš dobra. Drugim riječima, Halil Ibrahim Džejhan je bio jako pogođen ovim razdvajanjem i svi su govorili da Halil Ibrahim Džejhana nije bio uspješan i da je poznat po tome što je dijelio glavnu ulogu sa Silom. Sila Turkogul sa svoje strane dobila novu ponudu od Show TV-a nakon što je napustila seriju Emanet i postala glavna glumica. Sila je počela da se pojavljuje na naslovnicama časopisa i da učestvuje u produkciji koja je napravila veliku buku u inostranstvu. Veliki pozdrav!